Kaže, danas se desio incident u Krušaru. Kako se zove? Vasionski brod. Brod. Vasionski brod. Leti iznad Krušara. Narod je mislio da su to ovi mudžahedini, kako se kaže. A to bre mudžahedini uradili bi to, tate, to je... Kak je vi majstor nožu pali jedno te stare? Da, mora daš sad. To ne radi. A nije ti upali preti stalo, pazi. Ej, pomogni bre ti, nemoj da pališ vatru bre ti. Kako se zove, Nemanja. Nemanja debeli. Gdje će tvoje zlata? Nemanja debeli, ja. Ne mogu gas, sve si šao. Ja moram bi upio beton kad ne bi palila. Udete mu jebem kojega izmisli piču. A koja će ti tvoje zlata? Rajko, meni treba još 2 kila vina. Sad je zašlo sve. Ne čak i sad. Čim da ju skine? Čekaj bre, teže. Vidi bre. Što ne vučete vi ima?